Danas sve žije i vetrovito. Na visokim planinama sa slabim snijegom. Od sredine dana i poslije podne prestanak padavine i postepeno razvedravanje. Samo će na severu zemlje biti suvo, poslije podne umereno oblačno. Duvaće umeren povremeno jak severozapadni vetar, uveče u slabljenju. Najviša dnevna temperatura, kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod, kretaće se u intervalu od 13 do 18 stepeni. U četvrtak promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, suvo i vetrovito. Od petka do utorka pretežno sunčano, zatim novo prolazno oblačenje ponegde sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Za vikend i u ponedeljak sa dnevnim temperaturama znatno iznad proseka za ovaj period godine, kako su istakli meteorolozi, u ponedeljak i do 30 stepeni. Biometeorološka situacija danas može imati relativno nepovoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. Osobama sa cerebrovaskularnim, respiratornim i reumatskim oboljenjima se savjetuje naročit oprez. Meteoropatske reakcije se mogu javiti i u jačem obliku. Možda početak maja i ovi lepi praznici kada smo navikli da uživamo u gotovo letnjim temperaturama nisu zadovoljili naša očekivanja, ali će maj svakako biti pravi prolećni mjesec sa visokim temperaturama, najavljuju meteorolozi. Prema dugoročnoj prognozi, maj će biti topo. Posle ovih dana, u narednim će doći do porasta temperature koji će ići do 25 stepeni. Blagi pad temperature i kiša očekuje se 18. maja, dok će od 24. biti sunčani period sa temperaturama do 28 stepeni. A jedno od pitanja koje se postavlja ovog leta jeste, ako već ne možemo da idemo na more, da li ćemo moći da se kupamo u bazenima? Epidemiolog i član vladinog kriznog štaba za borbu protiv korone, dr. Predrag Kon, je kazao i da što se tiče putovanja i otvaranja granica, još nije doneta konačna odluka. Da li će se tražiti test na koronu i koliko on ne sme da bude star, ali je istakao i da može da se dogodi da na međunarodnom nivou to ni ne bude obaveza. Što se tiče bazena, za njih je istakao kao i za sve sportske aktivnosti. Za sada je odobren trenaž na otvorenom. Što se tiče sportskih događaja, zatvoreni su do 31. maja. Kada je reč o bazenima, ne postoji nikakva razlika i očekujem da ćemo se kupati, kazao je dr. Kon. On je rekao da još nisu doneta konačna rješenja u vezi sa prelaskom granica. U svakom slučaju, veoma je blizu da će se tražiti da budu testirani oni koji ulaze u zemlju. Pitanje je koliko će test da bude star. Vidjet ćemo i kako će biti u okviru međunarodnog zdravstvenog pravilnika i da li će to biti obavezno. Zaočekivati je da za neke putnike bude obavezno, ali nije nemoguće i da ne bude, zaključuje dr. Kon.